Strategija 100+, panel diskusija, burna istorija kluba, današnji Rađevac, budućnost stogodišnjaka. Posvećeno jubileju 100 godina od osnivanja Fudbalskog kluba Rađevac. Organizator Akademije Rađ u partnerstvu sa turističko-sportskom organizacijom opštine Krupanj uz podršku Fudbalskog kluba Rađevac. 20., 22. i 24. decembar 2022. Sećanja, analize, stavovi, kritike i predlozi aktera i stručnjaka. Moderator Aleksandar Vasiljević. Informacije i prijave prisustva ili učešće u panelima 064 00 15927 rađkrupanj@gmail.com turistok@yahoo.com. Panel diskusija Strategija 100+, veliki jubilej Rađevca.